Nakon nekoliko godina pauze, ponovo je u Rumi održan koncert učenika vojvođanskih muzičkih škola. Mladi i perspektivni umetnici predstavili su se rumskoj publici delima Hendla, Mozarta i Risa, kao i delima drugih kompozitora. Za mnoge od njih ovo je prvi koncert i predstavlja izuzetno iskustvo. Jeste, ovo je prvi put. Pa, odabrala sam violinu zato što mi se svidio zvuk i svidjelo mi se to kako se svira i te metode sviranja i to. Ovo ti nije prvo učešće da prvi put sviraš nekom koncertu? Ne. A šta ćeš večeras svirati? Koncert Komarovski. I još? I Barkarolu. Škola Domaćin je osnovna muzička škola Teodor Toša Andrejević iz Rume. Nastavnici ove škole su se potrudili da ugoste nastavnike i učenike koji su došli iz vojvođanskih gradova, kao i da organizuju sve detalje vezane za koncert. Imamo dva đaka, prvi i treći razred, to su đaci koji inače nastupaju na takmičenjima, koji su vredni i zaslužuju pažnju i Rume i šire. Koncerti su koncipirani tako da nastupe najbolji i najtalentovaniji učenici osnovnih i srednjih muzičkih škola iz Vojvodine, a koncert u Rumi je samo jedan u nizu koncerata koji se duži niz godina održavaju širom Vojvodine. Meni je jako drago što smo večeras, mogu slobodno reći, doveden mali praznik muzike za Rumu i za muzičku školu iz Rume. Pored dva učenika rumske škole, Rumljani su imali priliku da uživaju u muzičkim izvedbama mladih umetnika iz čak 8 muzičkih škola sa teritorije Vojvodine. Ovo je svakako dobra prilika da mladi violinisti pokažu svoje umeće i van svojih gradova i škola.